Vlada Tuzlanskog kantona usvojila je finansijski plan Zavoda zdravstvenog osiguranja ovog kantona za 2018. godinu. Prema ovom dokumentu, prihodi i primici su planirani u iznosu od 229.860.150 konvertibilnih maraka, što je za oko 3,4 miliona konvertibilnih maraka ili 1,5% više nego u 2017. godini. Osnovne karakteristike ovoga financijskog plana Zavoda zdravstvenog osiguranja za 2018. godinu jeste da je ukupni rasodi neposredne zdravstvene zaštite, odnosno sredstva koja se putem ugovora dodeljuju zdravstvenim ustanovama, planirana u iznosu od 161.012.498 konvertibilnih maraka, što je za 1.243.123 konvertibilne marke više u odnosu na planirane iz 2017. godine. A u odnosu na prvobitni plan 2017. povećana sredstva za 7.939.680 konvertibilnih maraka. Povećanje rashoda neposredne zdravstvene zaštite je usmjereno na unapređenje zdravstvene zaštite osiguranih lica i poboljšanje standarda zdravstvenih radnika. Prihodi za program ortopedskih i drugih pomagala iznose 5.565.000 konvertibilnih maraka, što je za 265.000 konvertibilnih maraka ili 5% više u odnosu na 2017. godinu. Kontinuiran rast sredstava namijenjenih za finansiranje ortopedskih pomagala je rezultat iskazanih potreba i stalnog proširenja obima prava. Rasudi za finansiranje programa naknada plaća za vrijeme privremene spriječenosti za rad na teret zdravstvene zaštite iznose 8.904.000, što je za 424.000 konvertibilnih maraka ili 5% više u odnosu na planirane iz 2017. godine. Naime, podsticaje za zapošljavanje zdravstvenih radnika planirana su sredstvom u iznosu od 1.550.000 konvertibilnih maraka, što je za 850.000 konvertibilnih maraka ili 121,43% više u odnosu na planirane iz 2017. godine i uključujući plate i doprinose i topli obrok. U okviru kapitalnih izdataka planirana su sredstva za nabavku poslovnih prostora za potrebe stručne službe u Tuzli, Srebreniku, Doboistoku i Sapni s ciljem poboljšanja kvaliteta pružanja usluga osiguranim licima. Vlada Tuzlanskog kantona usvojila je odluku o odobravanju kupovine službene zgrade za pripadajućim zemljištem koja je u vlasništvu općine Taočak za potrebe Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona. Radi se o zgradi površine 150 metara kvadratnih sa pripadajućim zemljištem od 27 metara kvadratnih za potrebe policijske stanice u Taočaku i odjeljenja za administraciju u Taočaku. Sredstva iz budžeta Tuzlanskog kantona za ove namjene su u iznosu od 190.800 konvertibilnih maraka. Policijska stanica i ranije je bila u zgradi općine Taočak. Međutim, otkupljivanjem dijela zgrade Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona će preuzeti vlasnička prava. Ministar Topčakić je podsjetio da je u fazi priprema popisa povodom razdvajanja uprave policije od Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona.